Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. U Požarevcu će od 22. do 27. februara biti održana 15. smotra dramskih amatera Milivojev štap i šešir susreti varoških pozorišta Srbije. Smotra je posvećena popularnom pozorišnom i filmskom glumcu Milivoju Živanoviću, rođenom Požarevljaninu. Ove godine učestvuju pozorišta iz Beograda, Gornjeg Milanovca, Kragujevca, Šida i Požarevca, a u revijalnom delu iz Smedereva. Najbolji glumac večeri dobija na dar repliku Milivojevog štapa, a iz kruga večernjih dobitnika najbolji glumac festivala dobija na dar Milivojev šešir, čime kompletira nagradu. Ansambl narodnih igara i pesama Branko Radičević iz Rume proslavlja ove godine 50 godina postojanja. Veliki jubilej će biti dostojno proslavljen, a tim povodom biće izdata i monografija posvećena radu ovog ansambla. Kako bi se što kvalitetnije i sveobuhvatnije pripremio materijal za monografiju, ANIP Branko Radičević je pozvao sve građane koji su na bilo koji način bili povezani sa društvom ili imaju fotografije i dokumente o radu društva da ih kontaktiraju. Jubilej pola veka postojanja će proslaviti i gradski tamburaški orkestar Branko Radičević, s obzirom da su današnja dva društva osnovana kao jedno, tada pod nazivom KUD Branko Radičević. U organizaciji restorana Merak mi je iz Krčedina 16. februara održat će se takmičenje u pravljenju bombona od svinja. Ove godine se čvarkijada održava na prostoru komunalca iz Inđije na ulazu u Krčedin iz pravca Beške. Ovo je sedmi put za redom da se održava ova manifestacija. Prijavljeni takmičari nadmetaće se u pripremanju najboljih čvaraka. Na licu mesta organizovana je i prodaja i degustacija čvaraka. Prema najavama organizatora, sa takmičenjem se počinje u 10 časova, svaka ekipa dobija masnoću za topljenje i drva. U okviru tradicionalnog običaja poklada i ove godine će se održati mačkare u Golubincima u organizaciji Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav. 23. februara u 19 časova održat će se maskebal u sportskoj sali u Golubincima, a za 24. februar sa početkom u 14 časova održat će se karneval na ulicama Golubinaca. Pratili ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.